Kada su svi potrebni standardi za stvaranje povoljnog poslovnog okruženja ostvareni, a potom i sertifikovani, kao što je slučaj sa Šapcem, pozitivne iskustva treba širiti dalje na region. Upravo to je bio povod regionalnog foruma BFC koji je otvorio gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović. Pošto je NALED prerastao jednu regionalnu instituciju koja sad zapravo pokriva i države bivše Jugoslavije, odnosno Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu sa oba entiteta, Makedoniju, Crnu Goru i naravno Srbiju, mi imamo intenzivnu saradnju sa našim prijateljima iz drugih država sa željom da zaista podignemo svi zajedno kapacitete koje imaju lokalne samouprave. Ja ću danas ovdje biti i kao gradonačelnik Šapca sa idejom da ovaj čitav program promovišemo dalje i da dižemo kapacitete i konkurentnost u ovom regionu. Ovo je zaista region koji ima mnogo da ponudi investitorima i u našem interesu da budemo što je moguće bolje. Mi ćemo kao Šapac pomoći u tom procesu. Forum je pred učesnike iz zemalja regiona stavio konstruktivnu diskusiju o novoj reviziji kriterijuma povoljnog poslovnog okruženja, ali i prvu elektronsku platformu. Što je inače i cilj ovog projekta koji sprovodimo u saradnji sa Regionalnim savjetom za saradnju i sa GIZ-om, Otvorenim regionalnim fondom za modernizaciju opštinskih usluga. Svakako, to su novine koje nosi sa sobom program sertifikacije koje će svakako unaprediti i doprineti svim stranama koje su učesnice programa sertifikacije i lokalnim samoupravama i privredi i naravno institucijama, a svakako i nama partnerima koji sprovodimo ovaj program u Srbiji i u regionu. Podsjetimo, grad Šabac je ove godine dobio sertifikat o povoljnom poslovnom okruženju, što ga je svrstalo među najbolje investicione destinacije na području jugoistočne Evrope.